Monetarna politika je odnos države prema novcu, odnosno moneti. Politiku novca uvek vodi Centralna banka države, u Srbiji je kreira Narodna banka. Ona brine pre svega o inflaciji ili rastu cena, ali i o kursu dinara. Monetarna politika je skup mera koji je usmeren ka očuvanju i stabilnosti finansijskog sistema. Dakle, osnovni zadatak monetarne politike je stabilna i predvidiva inflacija, a zatim i stabilan finansijski sistem. Monetarna politika pre svega određuje količinu novca u opticaju, ponudu novca koja posledično ima efekte i na same cene. Oni koji određuju pravac monetarne politike u stvari diktiraju kojom brzinom i koliko novca ulazi u privredu. Važno je da ga ne bude manje ili više od onog što ekonomija države može da podnese, odnosno da vrednost novca koju je država odštampala bude što približnija vrednosti svega što se u državi proizvede. Suprotno, možemo doći u situaciju da imamo povećanu inflaciju ili da privredni rast bude ugrožen. Optimalni nivo inflacije za koji se uglavnom zalažu ekonomski stručnjaci jeste 2 do 3%. Kada je inflacija na tom nivou, ekonomisti kažu da je zdrava, a mi to primetimo i po novčaniku, to jest kojom brzinom novac nestaje iz njega. Efekti inflacije se pre svega osjećaju u povećanju cena. Dakle, kada je inflacija niska, stabilna i predvidiva, vi nećete osjećati da proizvodi koje svakodnevno koristite rastu, odnosno da je vaša platežna moć pada, da vi sa vašim primanjima možete da kupite manje proizvoda, plastično rečeno, u odnosu na isti period prethodne godine. Da bi kurs i cene bile stabilne, Centralna banka različitim merama utiče na finansijsko tržište. Jedna od najvažnijih je referentna kamatna stopa. Referentna kamatna stopa je glavna signalizirajuća stopa koju Centralna banka koristi da tržištu pošalje signal kakvu monetarnu politiku planira da vodi u narednom periodu. Promenom referentne kamatne stope dešavaju se pomeranje i drugih kamatnih stopa na tržištu i samim tim se taj monetarni impuls prenosi do krajnjih korisnika. Kada je glavna kamatna stopa niža, u stopu je prate i kamate komercijalnih banaka. Tada država želi da podstakne privrednu aktivnost tako što pojeftini zaduživanje. Štednja se ne isplati. Mi kao pojedinci osetit ćemo promene monetarne politike na način da ćemo moći da uzimamo lakše zajmove kod banaka i da ćemo moći lakše i po povoljnim uslovima da se zadužujemo. Praktično, to su efekti ekspanzivne monetarne politike. Njoj pogoduju periodi niske stabilne inflacije i devizni kurs bez većih oscilacija. Ali kada to nije slučaj, politika vođenja novca obično krene u suprotnom smeru i tada je restriktivna. I to se prepoznaje lako. Kada poskupe krediti i drugi bankarski proizvodi i kada se novac čuva.